Pratite program radio televizije Stara Pazova. Na dnevnom redu Narodne skupštine danas se našao i predlog odluke o obrazovanju Komisije za istragu posledica NATO bombardovanja, kao i utice na životnu sredinu sa posebnim osvrtom na posledice koje je ostavila upotreba projektila sa osiromašenim uranijumom. Zaštita šuma i pošumljavanje jedno je od najvažnijih pitanja za razvoj ruralnih sredina u našoj zemlji, a Kina zemljama centralne i istočne Evrope predlaže zajedničku borbu protiv posledica klimatskih promjena, poručeno je na današnjem međunarodnom skupu koordinacionog mehanizma za saradnju u šumarstvu između Kine i zemalja centralne i istočne Evrope u Beogradu. Savez samostalnih sindikata Srbije i Udruženje sindikata penzionera Srbije zatražili su danas da se povuče zakon o privremenom umanjenju penzija, kao i ukidanje kaznenih poena za penzionere sa punim radnim stažom, ali koji nemaju 65 godina života. Na tribini reforme sistema penzijsko-invalidskog osiguranja u Srbiji, koju su organizovala dva sindikata, naglašeno je da je postojeći penzioni sistem u osnovi dobar, ali da ga treba redefinisati. U dvodnevnom programu u Bratislavi na najbolji način opština Stara Pazova je predstavila sve svoje potencijale preko 150 privrednika, folkloraša, muzičara, glumaca i kuvara domaćih specijaliteta. Boravilo je u predstavnici Slovačke. Za učesnike programa je bila velika čast da se predstave u glavnom gradu Slovačke. Sudeći po posvećenosti, aplauzima, zajedničkom slikanju i pevanju, Dani Stare Pazove su manifestacija koja je u najlepšem svetlu predstavila ne samo opštinu Stara Pazova, već celu Srbiju. Učenik četvrtog razreda Staropazovačke gimnazije Branko Radičević, Igor Mirosavljević, osvojio je prvo mesto na republičkom takmičenju iz književnosti u konkurenciji od 690 učenika iz čitave Srbije. Pored njega učenica drugog razreda Milica Ljujić iz ove gimnazije osvojila je treće mesto na pomenutom takmičenju, koje je proteklog vikenda održano u Karlovačkoj gimnaziji u Sremskim Karlovcima. Sa pomenutim učenicama rade profesorke srpskog jezika i književnosti Dunja Gajin i Sandra Dronjak. Obaveštavamo korisnike da će sutra 15. maja doći do prekida u isporuci prirodnog gasa u Staroj Pazovi zbog radova na održavanju mreže. Iz Gas Feromonta ističu da će prekid trajati od 9 do 13 časova. U toku su prijave za savezni turnir u basketu 3x3 Stara Pazova, koji će se po treći put održati u subotu 19. maja u Staroj Pazovi na stadionu fudbalskog kluba Jedinstvo sa početkom u 12 časova. Turnir se igra za nagradni fond od 80.000 dinara za prvo, odnosno 20.000 dinara za drugo mesto. Generalni pokrovitelj ove sportske manifestacije je opština Stara Pazova. Sutra nas očekuje sunčan dan bez padavina, jutarnje 14, maksimalna dnevna 26 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.